koncertom koji je sinoć priredio trio Barabar iz Banja Luke, Šiđani su se još jednom uverili u sjajan izbor muzičara koje organizatori muzičko-edukativnog festivala Eufonija dovode u ovu sredinu. Trio neobičnog imena odabrao je naziv prema istoimenoj kompoziciji koju je napisala Ljubica Crnobrnja, violinistkinja ovog sastava, a pored nje trio čine perkusionista Zoran Vujić i Ognjen Janjanin harmonika. Savršenim izvođenjem i neobičnom paletom od etnomuzike do džeza i obrade poznatih rock numera, Barabar trio je druge jesenje kišne večeri šidskoj publici pružio pravi užitak. Sviramo već nekih godinu dana, odnosno zajedno sviramo već nekih godinu dana. Baziramo se na svojoj autorskoj muzici. Najvećim dijelom naš repertoar čini naša autorska muzika, odnosno muzika koju komponuje Ljubica Crnobrnja, naša violinistkinja. Pored svoje autorske muzike sviramo još muziku koju smo prilagodili našem triju, to su razni valceri, nešto od jazz standarda, tanga, ali sviramo i obrade ili takozvane kavere popularnih melodija. Prvi put smo u Šidu večeras bili i ovo nam je izvanredna prilika da smo se na neki način pomjerili iz tog nekog malog okruženja u kojem već neko vrijeme bitišemo, a to je okruženje Banja Luke, Bosne i Hercegovine, tako da jedno vrlo lijepo iskustvo. Na kraju večeri trio je pozdravljen zasluženim velikim aplauzom, a ovim koncertom najavljena je dobra saradnja sa muzičkom školom Filip Višnjić kao organizatorom događaja. Već u petak, 27. septembra, u sklopu Eufonije sledi koncert Jovana Maljokovića i Salsa Benda, koji će biti održan u sali Kulturno-obrazovnog centra Šid.